U opštini Prijepolje više od 2,5 godine traje radna sezona. Odmora nema niti ljeti, ni zimi. Rade se atarski putevi, ulaže se podjednako i u selo i u grad. Asfaltiraju se mjesne zajednice, bošnjačka i srpska sela i zaseoci bez razlike, a sve zarad jednog uzvišenog cilja – ispraviti dvodecenijsku nepravdu koju su pretrpjeli građani opštine Prijepolje. Prethodnih sedmica radilo se na putnim pravcima u mjesnoj zajednici Velika Župa i mjesnoj zajednici Mataruge. Inače, to su mjesta gdje su poljoprivreda i stočarstvo jako razvijeni. Ima mnogo zasada maline, pa je, iako kišno vrijeme, godina bila jako rodna. Da bi ljudi mogli normalno živjeti i unovčiti svoj mukotrpni rad, potrebna je sređena putna infrastruktura dostojna čovjeka 21. vijeka. Asfalt stigao u ova sela, pa će mještani u buduće lakše i brže transportovati svoje proizvode. Nalazimo se na putnom pravcu lokalnog karaktera koji vode za selo Mataruge u dužini od oko 400 metara. Na ovom putnom pravcu su izvršeni sljedeći radovi, znači nivelisan je put, nasuv tampon i urađen je asfalt u širini od 3 metra i debljini 6 cm. Inače, ovaj putni pravac je predviđen budžetom opštine Prijepolje i on se u ovom vremenu i realizuje. Trenutno na teritoriji opštine Prijepolje se izvode dosta građevinskih radova, rekonstrukcija postojećih asfaltnih pravaca, kao i izgradnja novih asfaltnih pravaca. Veliki broj tendera je raspisan, ugovore su potpisani, mi to kao odjeljenje pratimo, nadgledamo, kontrolišemo i danas smo izašli da pogledamo neke putne pravce. U skorijoj budućnosti je planirano raspisivanje novih tendera, bit će još dosta tih pravaca. Nadam se da ćemo to sve u tim rokovima završiti i da će građani biti zadovoljni. Lider najjače bošnjačke stranke u vlasti Prijepolja, gospodin Samir Tandir, ističe da je osnovni uvjet pristojnog života normalan put. U narednom periodu najavljene brojne velike investicije. Naša dužnost jeste da tim ljudima omogućimo pristojne uvjete za život, a ono što je osnovni uvjet za život u 21. vijeku jeste put, da bi oni svoje poljoprivredne proizvode, prvenstveno maline, ali i jabuke, kruške, šljive, vidite da je ovo i uprkos kiši jako rodna godina, hvala dragom Bogu, i da bi oni mogli da plasiraju te svoje poljoprivredne proizvode do hladnjača koji se nalaze na teritoriji opštine Prijepolje ili do gradske pijace, neophodno je da imaju jedan pristojan put. Ono što mogli ste da se uvjerite jeste da od mjesne zajednice Hrta i sela Hrta ka Matarugama imamo prekid kada je u pitanju asfaltni put i mi u narednim godinama učinit ćemo sve da ovaj put koji smo ovdje asfaltirali u selu Mataruge spojimo sa tim glavnim čvorištem i glavnim tom žilom kucavicom, putem koji vodi Hrta, Mioska i uklapa se na magistralni put Prijepolje-Bijelo Polje. Ono što mogu da istaknem jeste da ovdje žive jako vrijedni ljudi i da ćemo mi u narednom periodu učiniti sve da i u drugim segmentima njima pomognemo. Opština Prijepolje izdvaja znatna sredstva kada je u pitanju subvencije u oblasti poljoprivrede. Ja ih pozivam da se oni aktivno uključe, da apliciraju, da se jave, i kada je u pitanju subvencionisanje poljoprivrednih mašina i kada je u pitanju subvencionisanje priplodnih grla jagnjadi. Vjerovatno ćemo u narednoj godini to proširiti. Kompletnu emisiju pogledajte u večerašnjem izdanju Prijepoljske hronike na Sandžak televiziji sa početkom od 20 časova.